U Narodnom muzeju stanje je alarmantno, ocjena je direktorice muzeja Vjere Borozan, koja se na toj funkciji nalazi od avgusta ove godine. Komentarišući navode radnika tog muzeja, Aleksandra Berkuljana, koji je skrenuo pažnju javnosti na skoro 3000 nestalih predmeta, uprava muzeja ipak insistira na tome da izvještaj na koji se Berkuljan poziva ne oslikava pravo stanje. Revalorizacija kulturnih dobara, to jest provjera kulturne vrijednosti svih kulturnih dobara, je rađena prema dokumentaciji 60-ih, koja je u nekim slučajevima prikazivala samo brojčano zbirno stanje predmeta u zbirkama, bez pojedinačnog pobrojavanja ili opisa predmeta koji su učinili. To, objašnjava Vukanović, ne znači da se desila pljačka gotovo 3000 predmeta iz Narodnog muzeja, već da je nepoznato u kom se fondu trenutno nalaze. On, međutim, ne krije mogućnost da je određeni broj predmeta izgubljen, a pravo stanje će, kaže, pokazati revizija. Oni ne nedostaju da su nestali. Po završetku revizijnog postupka, koji se po prvi put sprovodi u istoriji Narodnog muzeja Crne Gore, moći ćemo kroz revizijni izvještaj da konstatujemo realno stanje kompletnog fonda. Tako će se i na osnovu izvještaja revizijone komisije svi do tada neutvrđeni nedostaci biti proslijeđeni tužilaštvu. Nova uprava muzeja, prema riječima direktorice, zatekla je ne samo nepravilnosti u brojnom stanju muzejskog fonda, već i u stanju samih eksponata. Htjela bih dakle da informišem širu javnost da je stanje većine muzejskih predmeta jako loše, prije svega zbog neadekvatnih uslova izlaganja i deponovanja. Najkritičniji problem sa kojim se naša institucija momentalno suočava je naviranje vode i pojava buđi u centralnom depou Narodnog muzeja Crne Gore. Pristup depou novinarima je uskraćen uz obećanje da će im biti dostavljene profesionalne fotografije. Na pitanje zašto nakon izvještaja uprave o zaštiti kulturnih dobara o stanju u muzeju nisu obavijestili javnost, iz uprave odgovaraju da nisu pokušavali bilo šta da sakriju, već su pratili procedure. Ajmo prvo da bude razriješena ta procedura, pa ćemo onda izaći sa stanjem. Osim na najvišoj funkciji u Narodnom muzeju, Borozan je angažovana i kao predavač na Akademiji likovnih umjetnosti u Pragu. Činjenica da muzejom iz Praga povremeno upravlja i po nekoliko sedmica mjesečno, neće je, prema njenim riječima, spriječiti da zavede red. Na utvrđivanje odgovornosti, kaže, neće uticati ni činjenica da su najviše funkcije u muzeju od njegovog osnivanja obavljali i njen otac i djed. Ja mislim da veoma adekvatno obavljam svoj posao za sada i dakle isto tako smatram da možete da vidite rezultate ako želite. Ipak, zaključuje ona, da bi se riješili strukturni problemi koji su se u muzeju nagomilavali decenijama, neophodna je veća podrška Ministarstva kulture i Vlade Crne Gore kao osnivača muzeja.